living some little men and women. They are our past. And maybe they are our future. Italia.
Poštovani gledaoci, pozdrav iz Kladova, srdečan pozdrav iz Kladova sa stadiona Stari Grad. Dobrodošli na meč 27. kola Pomoravsko-Timočke zone. Ekipa Đerdapa na svom terenu dočekuje ekipu Majdanpeka. Četiri kola pre kraja, fudbaleri Majdanpeka imaju velike šanse da se plasiraju u viši rang takmičenja u Srpsku ligu. I u ovoj samoj završnici ovaj meč ima veliku važnost za ekipu Saše Petrovića sa nova tri boda i naravno u odnosu na rezultat najbližeg rivala za prvo mesto, ekipu Borci iz Bivolja, mogli bi Majdanpečani da se domognu i samog vrha tabele Pomoravsko-Timočke zone ukoliko naravno se poklope i ostali rezultati i naravno ako se ovde osvoje tri boda. O svemu tome u narednih 90 minuta, naravno na početku sastavi oba tima. Najpre idemo Majdanpečane na golu promene u odnosu na ranije mečeve, umesto Jucića koji je pauzira zbog kartona, na golu je Dragan Kornescu. Sa brojem 2 Dušan Živanović, broj 3 Miljan Radenković, 4 Mladen Gulubović, broj 5 Ivan Stojanović, 6 Aleksandar Aleksovski, 7 Davor Aleksić, 8 Miloš Aleksovski, 9 Daniel Canić, 10 kapitan tima Ivica Nikolić, sa brojem 11 Ilija Marilo. Trener domaćeg tima Radoje Đurović odlučio se za sledeći sastav, na golu je Dragan Grekulović, kapitan tima, broj 2 Nenad Prvulović, 3 Miloš Ranđelović, 4 Saša Tešić, 5 Andrija Milićević, 6 Goran Popović, 7 Dejan Čumpujerović, 8 Aleksandar Babucić, 9 Nenad Joković, 10 Darijan Mihajlović, 11 Dalibor Stojić. Arbitri ovog meča su glavni je Miroslav Janošević iz Bora, pomoćnici su Miloš Janković iz Negotina, takođe iz Negotina dolazi i drugi pomoćnik Miljan Žikić, a delegat meča iz Zaječara Saša Panić. U oči ovog meča ekipa Majdanpeka na drugom mestu sa 43 boda, bod više ima Borac na liderskoj poziciji. Što se tiče ekipe Đerdapa, oni su u oči ovog susreta na šestom mestu sa 38 bodova. Sigurno da do kraja sezone i domaća ekipa iz Kladova ima svoju računicu i ima neke svoje određene šanse, ako ništa drugo, bar za baraž. Dakle, Majdanpek na drugoj poziciji zaostaje 5 bodova, Trgovački i Borac su na 3 boda u odnosu na Đerdap. Prema onome što smo čuli u pripremi za ovaj meč, trener domaćeg tima Radoje Đurović ostavio je dva ponajbolji igrača na klupi, to su Petar Sandulović i Nikolaš Ćojić, ali je zato u prvom timu, naravno, prema očekivanjima, najbolji strelac lige, Dalibor Stojić, 86. godište, igra sa brojem 11, koji je do sada postigao najviše golova, najbolji strelac lige sa 17 pogodaka. U prošlom kolu Đerdap poražen u Slatini, bilo je zaista puno golova, 5-4. A Majdanpek uspešan u derbiju prošlog kola, savladan je Trgovački na stadionu pod Staricom rezultatom 2-1. Aleksovski i Golubović bili strelci, a Ivić jedini strelac za ekipu iz Jagodine. Stadion Stari Grad u Kladovu nalazi se na interesantnoj lokaciji u sastavu tvrđave Fetislam, zaista izuzetan kompleks.
sagrađen je još 1979. godine i sigurno je jedan od najlepših stadiona, ne samo u ovoj pomorskoj timočkoj zoni. Ovde tokom leta veliki broj superligaša i prvoligaša ovde priprema ne samo prve timove, nego i mlađe kategorije. Gotovo stalni gosti su ovde fudbaleri OFK Beograda i mnogi, mnogi drugi timovi. Početno ispitivanje snaga u ovoj ranoj fazi meča. Bez nekih većih uzbuđenja. Sedmi minut igre. Što se tiče ekipe Majdanpeka, nema standardnog centarfora Sovrlića, koji izostaje zbog povrede. Nema ni Đurića, koji takođe već duže vremena odsustvuje zbog povrede. A zbog kartona nema standardnog golmana Mjucića. Na golu Majdanpeka je Dragan Kornescu, 84. godište. Lopta tamo upućena ka centarforu Kladova Stojiću, no osuđen ofsajd. Dalibor Stojić, klismo već 86. godište, najbolji strelac ligi sa 17 golova, igrao u OFK Beogradu. Njegova odlična sezona. Vidjet ćemo sigurno da je trener Majdanpeka Saša Petrović ukazao svojim igračima na Stojića. Sigurno da će puna pažnja biti usmerena ka 11-ici ekipe Đerdapa. U ovom kolu, pored utakmice Đerdap Majdanpek, sastaju se Pepeljevac Radnički, ekipa lidera prvenstva, borca iz Bivolja, dočekuje na svom terenu Slatinu. Takođe kandidat za najviši plasman ekipa Trgovačkog u Jagodini dočekuje Bor, Juhor igra protiv Rembasa, Morava Ćupri igra protiv Kablova, Žup u Aleksandrovcu dočekuje Borac iz Paraćina, a Tim Očanin u Knjaževcu igra protiv Kruševačkog Trejala. Žestok start tamo. Oštar start igrača sa brojem 4 domaćem timu Saše Tešića. Oboren je Ilija Marilo. Za sada nema žutih kartona. Prilika je sada za ekipu Majdanpeka. Evo prilike za Canića, no tu je na visini zadatka Dragan Grekulović, golman ekipe Đerdapa. Interesantno je da su u prošlom kolu protiv Trgovačkog oba pogotka fudbaleri Majdanpeka postigli iz prekida. Golubović je postigao pogodak iz slobodnog udarca, a Aleksovski nakon ubacivanja Aleksića glavom. Uspešni tamo u duelu glavom Prvulović od kapitena Majdanpeka Nikolića.
za sada mirno na stadionu Stari Grad u Kladovu, bez 100%-nih prilika. Otvara se tamo Prevulović po desnoj strani. Prihvata loptu Mihajlović Darijan. Aleksovski traži Canića. Odbrana Kladova na mestu. Tu su Saša Tešić sa brojem 4. I sa brojem 6 Canića prati Goran Popović. U ekipi Kladova ubedljivo najmlađi je igrač sa brojem 7 Čumpujerović, 95. godište, sa 16 godina. Čumpujerović igra to i za prvi tim, a igra i za kadete. Evo, Prvulović je sada. Ne stiže ta lopta do Stojića. Interveniše Ivan Stojanović. Dosta sada vazdušnih duela. Izvodi ovaj prekid Milićević i tamo sviran faul nad golmanom Korneskovom. Dvanesti minut igre, bez uzbuđenja na obe strane. Iskoristit ću ovo zatišje da vas podsjetim na rezultate 26. kola prošlog. Radnički trajal bilo je 1-1, Borac Paraćin Tim Očanin 2-1. Bez veće opasnosti u ovoj akciji za golmana Grekulovića. Kablovi Župa bilo je 1-0, Rembas Morava 2-1, Bor Juhor 4-2 i rekli smo već ranije Majdanpek Trgovački 2-1, Slatina Đerdap 5-4 i Pepeljevac Borac, jedno od svakako iznenađenja prošlog kola. Jedna od najslabije plasiranih ekipa lige, Pepeljevac, koja je predposlednja, savladala je vodeći tim prvenstva Borac rezultatom 1-0. Pored borbe za vrh tabele i plasman u viši rang takmičenja, svakako je zanimljiva i borba za opstanak. Sigurno da je ekipa Bora već viđena kao jedan od timova koji će sigurno ispasti. Da vidimo ovo kako će proći. Intervenisao je Kornesku. Za sada otklonjena opasnost pred golom Majdanpeka. No i dalje u posjedu lopte domaćini. Aut za Nenada Prvulovića, 93. godište. Dakle, Bor je poslednje plasirani sa 25 poena, 25 bodova. Vidimo još jedan solidan pokušaj domaćih fudbalera. Centar šut Prvulović odreagovao je, jedan od najviših igrača na terenu. Sa brojem 8 to je Babucić, igrač 89. godište. Lopta iznad gola Korneskoa. Dakle, pored Bora koji je ubedljivo poslednji sa 25 bodova, čak 7 manje od predposlednjeg Pepeljevca. Prava je gužva na začelju.
Iznad Pepeljevca su Juhor i Remba sa 33 boda, tim Očanin ima 34, Radnički 35 i po 37 ima 9. plasirana Morava i 10. plasirani na Slatina. Vidjet ćemo, neizvesno je koliko klubova ispada. Moguće da će i 4 tima ispasti. Dakle, ispod crte su za sada Rembas, Juhor, Pepeljevac i Bor. A blizu su i tim Očanin i Radnički. Sve će biti poznato nakon završetka sezone u srpskim ligama. Pokušaju iz velike daljine, prilično neprecizno. Ostaje 0-0. Pokušaju sa brojem 5. Oproboj udarac Andrija Milićević, 87. godište. Evo sada Canića, zaustavljeno od strane Gorana Popovića. Ne odveja se defanzivac Đerdapa od Canića. Aleksovski i Prvulović u duelu. Od svega toga aut za ekipu Majdanpeka. Izvršće, vratit će loptu u igru Miljan Radenković sa brojem 3. Ovoga puta započinje meč Radenković od početka. Prošloj utakmici protiv Trgovačkog, Radenković je bio na klupi, dobio priliku u drugom poluvremenu. Zaista dobra prilika sada za ekipu Đerdapa. Ponovo u prvom planu bio Stojić. Dobra, dobra prilika za domaćine. No nije sve prošlo. Nije prošla opasnost po golu golmana Kornesko. Udarac iz ugla za ekipu Đerdapa. Golubović glavom izbacuje loptu u aut. Gotovo na polovinu igrališta. I dalje inicijativa domaćeg tima. Približno u istom razdoblju su ova dva tima osnovana, dva kluba. Đerdap osnovan 1932. a dve godine kasnije ekipa Majdanpeka. Dakle, dva tima sa popriličnom tradicijom. Rekli smo u prošlom kolu, Đerdap poražen od Slatine, posle prave gole Ade, bilo je 5-4. Za Đerdap 3 pogotka je postigao Dimitrijević u 49. 59. i 73. minutu. Četvrti pogodak za Đerdap postigao je Mladi Čumpujerović u finišu meča u 89. minutu, a za Slatinu čak 4 pogotka postigao je Tričković u 12. 31. i 34. i 82. minutu. Za Slatinu u strelce se još upisao Stanović u 58. minutu. Obrana čak dvojice igrača Majdanpeka. Opominje tamo arbitar peticu Kladova Milićevića. Oboren Miloš Aleksovski i
Mladen Golubović. Sa polovine terena prekršaj u korist Majdanpeka izvodi Ivan Stojanović. Nastavak akcije sada iz auta. Brzo su to neutralisali domaći fudbaleri. Lopta vraćena na polovinu Majdanpeka i novi aut. Ostao sam vam dužan i rezervni igrače oba tima. Na klupi Majdanpeka su rezervni golman Đorović, zatim Mladen Mihajlović sa brojem 13, Nikola Balanović 14, broj 15 Nemanja Kostić, Jovan Birešić 16 i broj 17 Marko Merdović. Na klupi Đerdapa su sa brojem 12 Tašić Toma, 13 Aleksandar Arežina, 14 Saša Vjorikić, 15 Bojan Dimitrijević, 16 Miroljub Bratić, 17 Nikola Šćojić i broj 18 Petar Sandulović. Presekao je u akciju za trenutak centar for Majdanpeka Canić, evo prvi. Sada Milićević i lopta završava u autu. Oboren je tamo jedan igrač Đerdapa, čini se da je povređen. Žali se na povredu, nezgodno je sa ove pozicije vidjeti broj igrača Đerdapa koji je trenutno oboren. Koji se žali na povredu, tu je arbitar Janošević. Ustaje ipak i nastavlja meč sa brojem 5 Andrija Milićević. Dakle, u dosadašnjem periodu meča dosta tih vazdušnih duela. Najozbiljnu priliku domaćini su imali preko Stojića. Njegov udarac završio je preko gola. Evo Davora Aleksića, koji je znatno doprineo drugom pogotku u derbiju protiv Trgovačkog. Upravo ovako iz slične situacije pronašao je Aleksovskog. Sada je gađao kapitena Nikolića. Nije stigla ta lopta. Izblokirao je Prvulovića Miloš Aleksovski. Žestok start tamo. Na igraču sa brojem 9 u ekipi Đerdapa Jokoviću. Nisam najbolje video kome je dodeljen žuti karton. Uglavnom, jedan od igrača Majdanpeka upisan u beležnicu sudije Janoševića iz Bora. Odlično je ovo odradio Prvulović. Sada prilika. Kakva prilika za domaće fudbalere. Sa nekih desetak metara.
prilika za Popovića. Odlazi u nepovrat. Druga dobra prilika za ekipu Đerdapa. U 26. minutu. Aleksovski, sada Golubović po levoj strani zaustavljen. Radenković pa Golubović. Vraćena lopta ekipi Majdanpeka. Stojanović, odlična dubinska lopta za Aleksovskog, no pribran je i koncentrisan. Defanzivac Đerdapa, Goran Popović. Vraća arbitar Janošević Radenković da ponovo izvede aut. Prima sada loptu kapiten Nikolić. Sada aut za Kladovom, izvodi Milićević. Još jedan aut za domaćine, Stojić pa Milićević kombinuju. I dalje razmenuju pasove Milićević i Stojić. Konačno jedna duža razmena pasova domaćeg tima, koji i dalje ima posjed lopte. Stojanović izbacuje loptu aut. Ekipa Đerdapa poslednje četiri sezone je u Pomoravsko-timočkoj zoni od 2007. U sezoni 2007-2008 tu sezonu završili su na 12. poziciji u Pomoravsko-timočkoj zoni sa 44 osvojena boda i skorom 11 pobjeda, 11 nerešenih ishoda i 12 poraza. Narednu sezonu 2008-2009 u Pomoravskoj timočkoj zoni ekipa Đerdapa završila je na drugom mestu. Prekršen na Caniću strane Tešića. Ovo bi moglo da bude i da predstavlja opasnost za domaći tim, vidjet ćemo. Uzet će loptu Aleksić. On će izvesti ovaj prekršaj za Majdanpek. Dobra pozicija za ekipu Saše Petrovića. Prava gužva u 16-tercu ekipe Đerdapa. Tu je Aleksovski. Dobro, oštar centar šut Aleksića. Pronašao je Golubovića, ali opet interveniše tu Goran Popović sa brojem 6. Pratimo novu akciju ekipe Đerdapa po levoj strani. Vratimo se prethodnim
rezultatima ekipe Girda. Prethodnim sezonama, rekli smo, sezona 2008-2009 okončena na drugom mestu sa 67 bodova. Skor je bio 27-7. A prošlu sezonu 2009-2010 ekipa Girdapa završila na šestom mestu sa 52 boda, 16 pobjeda, 4 nerešene ishoda i 14 poraza. S druge strane, ekipa Majdanpeka prošlu sezonu 2009-2010 završila na prvom mestu u takmičenju Borskog okruga, 77 bodova, 25 pobjeda, 2 nerešene ishoda i samo tri poraza, i zahvaljujući tako dobrom učinku u takmičenju na nivou Borskog okruga, Majdanpek je došao do ove pomorsko-timočke zone, gde je to takođe nastavlja sa dobrim partijama i u konkurenciji za plasman u Srpsku ligu. Dakle, uoči ovog meča, podsjetit ću još jednom, Majdanpek drugi sa 43 boda, samo bod manje od borca iz Bivulja, vodećeg tima šampionata, na 4 kola pre kraja. Dakle, očekuje nas uzbudljiva završnica ove sezone u šampionatu Pomoravsko-timočke zone, gde je to čak 4 tima konkurišu za najviši plasman, od prvoplasiranog borca do četvrtoplasiranog SFS borca iz Paraćina. Razlika je samo 3 boda. ...32. Minut meča. Pratimo dešavanja na utakmici 27. kola Pomoravsko-timočke zone. Pratite duel na stadionu Stari grad u Kladovu. Đerdap Majdanpek. Ekipa Đerdapa je polovinom ovog meseca odigrala finalnu utakmicu opštinskog kupa na nivou opštinskog fudbalskog saveza Kladova. Đerdap je se sastao sa ekipom Ključa iz Podvrške. Đerdap je slavio rezultatom 5-0 protiv Ključa iz Podvrške i samim time osvojili su pehar namenjen pobedniku opštinskog kupa pred nekih stotinak gledalaca. Golmana Podvrške, Ključa iz Podvrške, savladali su Čumpujerović, Sandulović, Milićević, Ilijević i Arežina. Polufinale na nivou Fudbalskog saveza Borskog okruga je 25. maja, a finale je zakazano za 1. jun. Pokušao je da zadrži loptu u posjedu svoje ekipe sa brojem 5, Andrije Milićević, rođen 1987. godine, igrač sa brojem 5 u ekipi Kladova, no
Lopta pripada Majdanpeku. Trudi se tamo po levoj strani Radenković. Evo sada možda prilike za ekipu Đerdapa. Sa brojem 10, loš centar šut Darijana Mihajlovića uz Čumpu Jerovića koji je 95. godište, jedan od najmlađih u ekipi Kladova. Darijan Mihajlović sa brojem 10, 93. godište. Sedmi minut igre u prvom poluvremenu. Kombinuju Aleksovski, Miloš i Radenković, razmena pasova, ali zaustavljena ova akcija Majdanpeka. Offside dosuđen u nedozvoljenoj poziciji, našao se po arbitrima Miloš Aleksovski, na drugoj strani već u vatru bačen Dalibor Stojić. No i on zaustavljen pravovremenom reakcijom odbrane Majdanpeka na čelu sa golmanom Korneskom. Prvulović, otvara se Mihajlović. Daj mu kartu, man! Dosuđen prekršaj u korist ekipe Kladova. Oboren Darijan Mihajlović. Prekršaj Miloša Aleksovskog. Sportski pozdrav Mihajlović i Aleksovskog. Priprema se tamo da izvede prekršaj Andrija Milićević. Milićević tamo najviši u skoku, prečka, treća dobra prilika za ekipu Đerdapa. Dobro su odigrali ovaj prekid domaći fudbaleri. Najspretniji tamo u skoku sa brojem 7, Čumpu Jerović. Ponovo problemi za Korneskua. Otklonjeni problemi za ekipu Saše Petrovića. Evo sada pratimo šta će uraditi kapiten Nikolić. Uz malo sreće i dalje lopta u posedu jednog od najiskusnijih u ekipi Majdanpeka, 34-godišnji kapiten Nikolić. Opet velika borba tamo na polovini terena, izblokiran Živanović od strane mladog Čumpu Jerovića. Dugokosi, 16-godišnji igrač Đerdapa. Već ovako fizički zaista izgrađen mladi prvotimac Đerdapa. Rekli smo već, napunio nedavno 16 godina i ima pravo igranje za prvi tim, a igra i za kadetsku selekciju ekipe Đerdapa. Evo Nikolića, zaustavljen Nikolić od strane Gorana Popovića koji protestuje tamo kod arbitra. Prilično neprimereno, već se uhvatio za džep arbitar Janošević. Da li će dobiti žuti karton Popović? Dobra prilika sada za Majdanpek sa nekih 20-ak metara. Biće to dobra prilika za
ekipu Saša Petrovića. Kod lopte su Nikolić i Stojanović je uhvatio loptu, postavio je na mesto prekršaja. Da vidimo da li će Stojanović izvesti ovaj prekid. Sasvim dobra prilika za Majdanpečane, možda i najbolja situacija u 41. minutu, ali izuzetno loše izveden slobodan udarac Ivana Stojanovića. Upropaštena je zaista dobra pozicija. Ivan Stojanović, 79. godište. Nekadašnji igrač fudbalskog kluba Bor, igrao je u Hajduku, beogradskom Hajduku Lion. Takođe igrao i za Radnički iz Loznice, Baska Beograd i Zvižd iz Kučeva. To je neka fudbalska biografija Ivana Stojanovića, štopera Majdanpeka. Imamo je priliku zaista iz ovog slobodnjaka da ugrozi golmana Grekulovića, ali njegov udarac je zaista završio daleko iznad gola domaćeg tima. Na drugoj strani neutrališe opasnost pred svojim golom čuvar mreže Majdanpeka Kornesko, koji je dobio priliku na ovom meču umesto standardnog Mjucića. Dragan Kornesko, osim Majdanpeka, igrao još i za fudbalski klub Rudna Glava. 9 godina razlike između dva golmana Majdanpeka. Mjucić, koji pauzira na ovom meču, je 93. godište, a Kornesko 84. U vazdušnom duelu tamo kapiten Majdanpeka Nikolić, sada Golubović za Miloša Aleksovskog, ponovo Popović na mestu ispred Miloša Aleksovskog, sada se on vraća, brzo stiže već ovde. Evo Prvulović je tamo po desnoj strani u karakterističnom prodoru, ali nešto slabiji centar šut. Evo sada desetke Đerdapa Mihajlovića. I dobra intervencija Korneskua. Ako se ne varam, četvrta već dobra prilika za ekipu Đerdapa. Šansa je to bila za najboljeg strelca ligije, Dalibora Stojića. Opet Popović, prilično zapažen Popović u prvom delu meča pod dobrim intervencijama ispred Canića. Upravo je sada oboren pomenuti Goran Popović. Prekršaj dosuđen za ekipu Đerdapa. Veliku borbu vode centar Forcanić i Popović. Evo pristiže napadač Majdanpeka da proveri šta se dešava sa Popovićem. Sigurno gledat ćemo još ovakve situacije, ovakve duele i u drugom poluvremenu. Napadača Majdanpeka Canića i defanzivca Kladova Gorana Popovića. Sam finiš prvog dela susreta. Uskoro će, ako se ne varam, i zaustavno vreme. ...45. minut po nekoj našoj štoperici. Čumpujerović nije baš najbolje odreagovao u ovoj situaciji. Na desnoj strani je Milićević.
od svega toga auto korist Majdanpeka. Izvešće sa brojem 3 Miljan Radenković. 92. godište. Miljan Radenković igrao u fudbalskom klubu Zvižd iz Kučeva i kao što smo i rekli, evo kraja prvog poluvremena. 27. kolo Pomoravsko-timočke zone, kraj je prvih 45 minuta, 0-0 na stadionu Stari Grad u Kladovu. Više od igre imali domaćini, 4 sasvim solidne prilike, ali bez golova za sada. Vidjet ćemo da li će doći do promene rezultata u nastavku meča.